ono što je ili zašto se to dešava danas ovdje je neka promjena u praksi zajedničkoj, jer ko je u lovstvu, to je taj obično i veliki biznismen. Gdje je sada lovstvo, gdje je turizam lovni, u kojoj fazi mi bi nastojali ili nastojimo da bude barem na polovini onoga što je nekada bilo. Znači, ta sprega između privrede, između privrednika i lovstva i lovne privrede je nerazdvojiva i ovo je jedna od asocijacija u zemlji koju reguliše najviše zakona. I rasprave i pripreme tih nacrta zakona sigurno su mnogo jači ako se rade preko privrede i preko privrednih komora zajedno sa lovačkim organizacijama. I mislim da ćemo s ovom praksom da nastavimo i sa ostalim regionalnim komorama i zato je taj sastanak danas ovdje, zato smo mi danas i domaćini njima, a uz to ćemo iskoristiti priliku da predstavimo region, da predstavimo lovačka udruženja koja su na našem prostoru, da bi ta sinergija davala one rezultate koje mi zahtijemo. Mi danas ovdje u prostorijama regionalne privredne komore držimo redovnu sednicu Upravnog odbora Lovačkog saveza sa osnovnim ciljem da pripremimo sednicu, redovnu sednicu Skupštine. Opredelili smo se da budemo u gosti regionalne privredne komore upravo zbog potrebe da Lovački savez Vojvodine uspostavi čvršću saradnju sa privredom, posebno sa onim delom privrede koji se bavi lovnim turizmom. Moram podsjetiti da je Lovački savez nevladina, nestranačka organizacija, da organizuje lovstvo na građanskoj opciji, ali da značajan deo sredstava i prihoda za financiranje ove aktivnosti potiče od lovnog turizma. Nažalost, zadnjih 15-20 godina stagnirana je situacija kada je u pitanju lovni turizam, sve manje je tih turista koji nam bilo iz zemlje ili iz inostranstva dolaze i vidjeli smo mogućnost da u čvršćoj saradnji sa privredom, a pre svega sa privrednim komorama koja je praktično asocijacija privrede, ostvarimo bolje rezultate u prezentaciji naše turističke ponude i mi danas prvi put u komori držimo sastanak, opredelili smo se za Suboticu, uvažavajući ogroman turistički potencijal kada je u pitanju lovni turizam. Zbog toga smo i danas ovdje. Zbog iskustva iz prethodnog perioda u raspravi o predstojećem zakonu i izmenama zakona o oružju i municiji, koji je također organizovan u privrednoj komori, i zbog rezultata koji su postignuti, mislili smo da danas treba održati ovdje sednicu i dogovoriti korake buduće saradnje. Konkretno, kada je u pitanju zakonska regulativa koja se tiče oružja, šta te sve izmene znače konkretno za vas? U velikoj meri znače puno. Pre svega, način nabavljanja oružja. Znači, dovođenje više reda u ovoj oblasti. Od oružja, od nabavke oružja, od nabavke municije, od rukovanja tim, kome se daje i pod kojim uslovima i što je najbitnije, mislim da se ovim zakonom izuzimaju diskreciona prava organima koji su do sada bez ikakvog obrazloženja mogli nekog da odbiju, da mu ne daju oružja, iako ispunjava sve ove uslove. Mi smo apsolutno zaredni u ovoj oblasti. Mislim da lovačka organizacija i lovci su apsolutno uvijek bili pravi korisnici oružja na odgovarajući način to radili. Tražimo da se u svim oblastima ovo reguliše i da svi korisnici lovišta pod jednakim, korisnici oružja pod jednakim uslovima. Lovni turizam je bio veoma zastupljen u čitavoj Srbiji, posebno u Vojvodini. Vojvodina je prednjačila u tome. 90. godine pa na ovamo i kriza koja je nastala ne samo u Srbiji nego i u Evropi smanjila je broj onih koji dolaze. Pored toga, turisti, mislim, iz inostranstva. Pored toga, jedan od osnovnih problema je zakonska regulativa. Naime, lovac turista koji dođe u lov na teritoriji Srbije, bilo gdje, u bilo koje lovište na teritoriji Srbije, može ostvariti odgovarajući odstrel divljači, ali propisi ne dozvoljavaju da tu divljač iznese, odstreljenu divljač iznese. Zbog propisa Evropske unije i zbog neusaglašenosti naših propisa sa propisima Evropske unije. Moram da kažem da je tu posebno rigorozan zakon o veterini koji propisuje odgovarajuće objekte, hladnjače za pripremu
divljači koja je odstranjena radi izvoza. Preduzete su značajne mere u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu. U toku prošle i pretprošle godine izgrađeno je 6 hladnjača u svim normativima koji treba da stvore te uslove da turista može odstranjenu divljač da iznese. Nažalost, još neki pravilnici koji zavise od države i od nadležnih ministarstava nisu doneli i još uvijek nismo u mogućnosti da to. Upravo zbog toga i očekujemo da ćemo u saradnji sa privrednom komorom, sa privrednim komorama, izvršiti na neki način uticaj na one koji treba da donesu ove propise kako bi stvorili taj preduslov da nam turisti mogu doći i odstranjenu divljač iznositi.